Posle dobre igre i pobede u prošlom kolu, futboleri Bana sa dosta samopouzdanja iščekuju meč dve ekipe iz donjeg doma Srpsko-ligaškog zapada. U 13. kolu naš tim će put Smederevske Palanke na Megdan Jasenici 1911. Beli su u povoljnijoj poziciji, imaju bod više, ali daleko od toga da će put do novih bodova biti lak. Utakmica Jasenica 1911 Bane igra se sutra o 13:30. Iako igraju na svom terenu, futbolerima Rudara će biti teško da dođu do bodova. U 13. kolu Zonske lige grupa Morava Baljevčani će sutra ugostiti ekipu Takova iz Gornjeg Milanovca. Susret u Baljevcu počinje u 13:30. Futbolere Granita ovog vikenda očekuje pretposljednji meč u jesenjem delu okružne lige. Ekipa iz Jošaničke banje u nedjelju od 14 časova kao gost sastaće se sa Ibrom iz Mataruške banje. Rukometaše Bana očekuje novi meč na domaćem parketu. U okviru 4. kola druge lige Kopaonik naš tim dočekuje Slogu iz Kraljeva. Utakmica u sportskoj hali u Raški na programu je sutra i počinje u 19 časova. Prvi put u istoriji Račanske odbojke publika će moći da vidi gradski derbi. Sutra sa početkom u 11 sati u sportskoj hali u Raški snage će odmeriti odbojkašice Bana i Raške. Posle 4 odigrana kola oba naša tima imaju po jednu pobedu. Posle osvojenog boda u prošlom kolu na gostovanju u Ivanjici, fudbaleri kluba malog fudbala Raška imaće priliku da dođu do prve pobede u sezoni. U 3. kolu druge lige grupa Zapad, fudbaleri Raške ugostit će ekipu Užice Krčagovo. Susret u sportskoj hali na programu je sutra i počinje u 16:30. Košarkaše Bana očekuje gostovanje u Brusu. U 3. kolu druge srpske lige grupa Zapad naš tim će se sastati sa domaćim Kopaonikom. Utakmica se igra u nedjelju od 17 časova.